Još jednom dobar dan, poštovani gledalci televizije Republike Srpske iz Mrkonjić grada. Očekujemo da sudija Sofronić da znak za početak drugog poluvremena. Upravo je to učinio finalnog susreta Kupa Republike Srpske za sezonu 2011-2012. Posle prvih 45 minuta Sloboda Borac 0-0. Koliko smo primijetili, nije bilo izmjena u jednoj ili drugoj ekipi. Dakle, onih startnih 11 na obje strane za ekipu Slobode: Ilić, Vuklišević, Sladojević, Kulaš, Vujičić, Kremenović, Radoja Tadić, Travar, Dimitrijević, Stjepić. Šef stručnog štaba Zoran Dragišić. Na drugoj strani za Borac Lučić, Ivetić, Marković, Stupar, Žižović, Grahovac, Dujaković, Raspudić, Kunić, Žarić i Krunić. Slobodan udarac za Banja Lučane, pored lopte je Grahovac, na drugu stativu prejako lopta u gol autu. Da kažemo da na klupi Slobode, dakle na klupi za rezervne igrače su Janković, Miletić, Ćulum, Inđić, Gvero, Popadić i Vasić, a kod ekipe Borca su Marčetić, Zečević, Dedić, Ćorić, Runić, Macanović i Subić. Tadić. Vuklišević pokušava da prođe Žižovića, ali iskusan je Žižović. Je zagradio Vukliševića. Marković. Žižović pa Grahovac. Žarić nije prošao prema Kruniću, ali pogriješio je sada Radoja. Evo Kunića. Ivetić, bacio se Stupar tamo sa druge strane, nije to primijetio Perica Ivetić. Ilić traži se Stjepić, ali su i Stjepić i Raspudić. Lopta kod Ivetića, sada Grahovac, sjajno se obacuje Dujaković, ali stižu to fudbaleri Slobode da izbace u aut. Kulaš sa brojem 4, Tadić. Još jednom Raspudić odličan u vazdušnom duelu. Nesporazum Dimitrijevića i Tadića. Ivetić, lopta za Stupara. Ponovo se pojavilo sunce u Mrkonjić gradu. Bilo je oblačno kada je počeo susret. Evo lopte prema Kuniću, ali oprezan Radovan Ilić. Stupar. Griješi Stupar, nesporazum sa Dujakovićem. Sladojević i on je pogriješio, ali ispravlja to po domaće fudbalere sve Tadić. I bit će auto za ekipu Slobode. Radoja. Lišević traži Kremenović, ipak pokušaj da se pronađe Radoja. Nije prošao, sada Branislav Krunić, ali Vuklišević se vratio ispred Kunića, odnio u loptu. Dalje Bojan Vuklišević. Kremenović traži Stjepić loptu u prazan prostor, nije odigrao
Kremenović prema Stjepiću, tek sada Stjepić dobija loptu, ali oprezan Boris Raspudić, samo korner, drugi za Slobodu u ovom susretu. Borac do sada izveo 3 udarca iz ugla. Radoja, nesporazum fudbalera Slobode, izbačena lopta prema napred, ali još jednom za domaći sastav. Stjepić traži Dimitrijević, ali Lučić. Grahovac. Dujaković, izblokiran je Dujaković, bit će korner, četvrti za Banja Lučane. Ide Ivetić. Prema uglu. A u 16 Slobode i Marković i Raspudić, dakle oba štopera Banja Lučana. Evo lopte za Krunića, Marković i brani to Ilić. 52. minut. Pokušao je Marković i glavom. Pravi mali glavomet u petercu domaćih, ne tako jak šut Markovića. Lako zaustavlja Ilić. Žižević. Još jednom Dujaković pored gola. Dobro je šutirao Dujaković. Trojica čak igrača ostala su na terenu. Dvojica su pokušala domaćih da zaustave Grahovca, a onda i Dujaković u nastavku akcije šutirao, međutim nije bio precizan. Biće sve u redu sa Grahovcem, da vidimo na drugoj strani Travar i čini mi se Kremenović. Da. Teren. Marković za Žarića. Tadić otvara se ovamo sa brojem 11 u domaćem sastavu Radoja i stigao je to Ivetić da zatvori. Sada Žarić. Pobjegla je lopta Žariću u aut. Klišević. Radoja.
Dobar šut i prečka! Prvi udarac Slobode u okvir gola i odmah prečka. 55. minut. Stjepić. Slobodan udarac za fudbalere Slobode. Još jednom ovaj šut raduje nemoćan Vučić, ali sreća ovaj put uz fudbalere Borca. Lišević. Ostao Ivetić na travi, ali bit će sve u najboljem redu. Stupar. Već je zaustavljen Dujaković. Marković Žarića. Žižović. Lišević. I lopta prema Stjepiću, ali ponovo Raspudić sjajan u vazdušnom duelu. Grahovac. Ivetić. Prejako za Žarića, bit će gol out. Prvu izmjenu pripremaju u domaćem sastavu. Na teren će sa brojem 15 Đorđe Inđić. Nekadašnji igrač i Borca, Brska, igrao je u OFK Beogradu. Iskusan internacionalac. Da vidimo ko će van igre. Kapiten Travar. Milovan Travar ide iz igre. Pedeset 9. minut. Travara na klupu. A Đorđe Inđić odnosi loptu Kunić ispred Vučića. Žižović. Priliku za centaršut. Žižović. Sada Žarić. Grahovac. I lopta sada za Tadića. Ponovo Tadić. Kombinacija sa Dimitrijevićem. I sada je kontar kroz Živkovka navijača Slobode. Gde je Stupar igrao rukom. I izbačena
16 terca, bit će samo aut za fudbalere Borca. Aut za Žarića. Gol aut. Sada se Branislav Krunić ljuti na Sofronića. Traži udarac iz ugla. Lopta za Kremenovića. Ne stiže Radoja, koji je preuzeo kapitensku traku od Travara. Kunić ima dosta prostora. Kunić traži Stupara. Stupar, centar šut i ide lopta pored gola. Pokušaj Petra Kunića, ali ipak lopta ide pored stative. Tadić je pored lopte. Udaljen za direktan udarac prema gola. Ipak Tadić direktno prema golu i Lučić ovo hvata. Žižović sjajno je pokušao da nadmudri Ugrišević, ali je bio to loš prijem lopte. Grahovac i sada Žarić ima dosta prostora. Žarić, centar šut Žarića, ali ide lopta u gol aut. Stjepić, Tadić, Kriši Tadić, nije lopta došla do Indžića. Radoja. Kremenović pokušao da pronađe Stjepića na lijevoj strani, ali Dujaković je taj koji je spriječio napad fudbalera Slobode. Kulaš za Vujičića. Krunić sam, dosta prostora ima Krunić, sada Kunić. Dujaković ubacio se i Stupar tamo na desnoj strani, ali nije lopta prošla prema Stuparu. Dujaković, Grahovac. Stupar, dobar centar šut. Stići će to sigurno Žižović.
Ivetić. Žižović. Ono lopta za Žarića, ali centaršta ne, traži se Žižović, a Žižović je u ofsajdu. Nazad za Lučića. Kremenović ispred Krunića. Zabodi, Grato! Evo Stupara. Ponovo u napadačkoj akciji. Krunić i sjajna intervencija Ilića. 67. minut. A možemo reći sigurno da najbolji pojedinac do sadašnjeg dijela susreta, golman Slobode, Radovan Ilić. Dimitrijević zaustavljen je prekršajem. Jedan od fudbalera, borca je na travi Stupar. Žali se na povredu desni bočni borca. Naravno je ovo prilika za osvježenje fudbalera, jer zaista sparno je vreme. Mislim da će Stupar nastaviti susret. Dozvolu da uđe u teren. Prekršaj Žižovića nad Gliševićem. Indžić vraća loptu za Kulaša. Ne može ovo stići Sladojević. Lopta će biti za Lučića. 70. minut igre. Nema pogotka. Lopta prema Dimitrijeviću.
Dobra kombinacija sa Stjepićem, Stjepić, ali zaustavlja ga Marković. Slobodan udarac sada za fudbalere Slobode. Stjepića. Priprema se i prva izmjena u ekipi Borca, ako sam dobro primijetio. Trener Božičić pozvao je igrača sa brojem 18 Aleksandra Subića da se pripremi za ulazak u igru. Subić će u igru, vidjet ćemo samo ko će napustiti teren. I lopta i dalje kod fudbalera Slobode. Tadić, stiže ga Krunić i nema prekršaja. Sopranić odmahuje rukom da se igra nastavi. Dujaković uzeo u loptu Sladojević i prekršaj pravi Dujaković i sada izmjena u ekipi Borca. Dujaković ide iz igre sa brojem 13. Dakle, iz igre izlazi Siniša Dujaković, u igru sa brojem 18 Aleksandar Subić. Sladojević, ali stigao je to Ivetić. Grahovac, duga lopta prema napred, Nikulaš oprezan i na kraju izbacio loptu out. Da vidimo šta kažu sudije, biće slobodan udarac, igranje rukom štopera Slobode. Subić, evo njegov prvi kontakt s loptom, izgubio je loptu i sada Indžić. Vuklišević. U prazan prostor ide Radoja i prekršaj Markovića. Biće slobodan udarac za fudbalere Slobode. Idu u 16-terac Borca i dva štopera domaćih, Vujčić i Kulaš. Tadić. Klišević. Sofranić pokazuje da se igra, ostao je Ivetić da leži na terenu, bit će sve u najboljem redu i lopta na kraju u rukama Ilića. Radoja. Indžić. Vuklišević, prejako bit će ovo gol out.
pored njega je Kremenović i pravi prekršaj Kremenović. I žuti karton za igrača Slobode sa brojem 17, Bojana Kremenovića. Čini se da je i Krunić. Krunić žuti. Žižović izgubio loptu Radoja Grahovac. Subić i interveniše Kulaš, bit će korner za ekipu Borca, 5. po redu, 5-2 u kornerima za Banja Lučane, a prema lopti ide Grahovac. Najviši Stjepić i prekršaj Nikše Dimitrijevića. Slobodan udarac za Banja Lučane, pored lopte Ivetić. Centar šut, ali Ilić to hvata. Nekoliko baklji je zapaljeno na onom dijelu gdje su navijači Borca. Tadić. Radoja. Ide Vuklišević, ali stigao je to Žižović da zatvori. Uspjeli su da centriraju duelere Slobode, ali ništa više od toga. Sada Krunić. Zaustavljen je prekršajem Branislav Krunić. I lopta visoko i daleko na tribine. Grahovac. Stigao je da se vrati Inčić, prekine ovu akciju futbolera Borca, sada Dimitrijević i iznudio je aut za svoju ekipu Nikša Dimitrijević. Evo ponovo Krunića kod lopte, Kulaš je pored njega i korner. 6 udaraca iz ugla za Banja Lučane. Subić ima dosta prostora za šut. Subić. Offside pozicija, suđenja igračima Borca. Ne ništa od ovog napada.
Indžić. I bit će aut za slobodu. Tadić. Posljednji igrao Ivetić. Indžić. Biće prekršaj Markovića nad Indžićem. Slobodan udarac za fudbalere Slobode. 81. minut. Tadić pored lopte i interveniše povučeni Kunić, biće aut za Slobodu. Indžića. Žarić i Vujčić na pravom mjestu, ali onda griješi u predaj lopte Vujčić i Grahovac. Ima Krunić dosta prostora, ali sada u ofsajdu bio je Subić. Mnogo grešaka u ovim trenucima, ali to je svakako razumljivo. Fudbaleri Borca prije 5 dana počeli su pripreme za novu sezonu. Očekuju ih ispiti na međunarodnoj sceni već 5. jula. Vidjet ćemo i 20. jula će dobiti protivnike. 20. juna će imati protivnike za kvalifikacije za Ligu Evrope, a i fudbaleri Slobode nedavno su završili prvenstvo Republike Srpske, zauzeli 3. mjesto i svakako nijedan ni druga ekipa daleko su od punog trenažnog procesa i to se svakako osjeti. Štoper Vujčić se žali na povredu, tražio je i izmjenu od trenera Dragišića, priprema igru igrača sa brojem 3 Čedomira Ćuluma. Mišević, Marković. Ivetić bolje u ovom vazdušnom duelu od Indžića. Grahovac i još jednom Milić. 85. minut. Na drugoj strani je Ćorić u igri u ekipi Borca. Da vidimo šta će se desiti što se tiče izmjene. Za sada su zaustavili u Borcu izmjenu, jer sigurno da nije planirano da Ćorić uđe umjesto Grahovca koji se malo žalio na povredu. Mislim da će za njih biti sve u redu.
Kremenovića, nije promijenio štopera kako se je očekivalo. Trener Dragišić, a ipak izlazi Grahovac, a Ćorić je u igri u ekipi Borca sa brojem 7, a izašao je Grahovac sa brojem 11, a na drugoj strani, dakle, umjesto igrača sa brojem 17 Kremenovića, u igri je sa brojem 3 Ćulum. Na poziciji zadnjeg veznog, ovo gaci štoper. Ali i njega je prebacio prema napred trener Božičić, dakle treba očekivati ove duge lopte u 16-terac domaćina. Krunić između trojice i napravio prekršaj Branislav Krunić. 87. minut ističe. 0-0 je. Ide lopta prema Lučiću. Raspudić. Svi igrači, evo samo Marković je ostao na svojoj polovini. Žarić, ono što sam rekao, duga lopta, jer je sad u napadu i Leonid Ćorić. Biće slobodan udarac za fudbalere Borca. Krunić je zaustavljen prekršajem. Vraćaju se Stupar i Žarić. Svi ostali fudbaleri gotovo svi idu u 16-terac slobode. Centar šut Ivetića, interveniše Stjepić. Žarić sam na svojoj polovini, ide lopta nazad za Lučića. Lučić traži Žižovića, za Kunića. I bit će korner. Udarac iz ugla, 7. po redu za Banja Lučane u 89. minuti. Izbačena lopta daleko van 16-terca, ali ponovo Žarić najbliži. U domaćem sastavu priprema se još jedna izmjena, ide lopta do Ilića. Kod prvog prekida u igru bi trebao da uđe sa brojem 13 Draženko Miletić. Ilić pušta i Marković, ova lopta završi do Lučića. Ušli smo u 90. minut susreta. Dakle, Vujčić, Subić, nije Tadić uspio da odigra prema Stjepiću i u ofsajd poziciji Kunić, izmjena. A Stjepić izlazi iz igre.
a u igru ulazi Miletić. Dakle, Stjepić sa brojem 9 iz igre, a Miletić u igru. I lopta za fudbalere Slobode. Marković izbacio u aut. Ističe, odnosno počeo da teče 92. minut. Sada vidjet ćemo koliko je Sofronić produžio igru. Kulaš. Vjerujemo bar 3 minute produžetka. Centaršut na drugu stativu. Pao je tamo Krunić. Biće samo gol out. Ipak 2 minute produžetka i sudija Sofronić označuje kraj susreta. Dakle, finale završeno bez pogodaka. Penal će odlučiti o pobjedniku Kupa Republike Srpske za sezonu 2011-2012. Fudbaleri Borca imali su više pokušaja, više loptu u svom posjedu, ozbiljnije prilike, bez obzira što je ekipa Slobode pogodila prečku, ali oni pokušaj prije svega Dujakovića u 9. minuti, pa Markovića glavom i onda još jednom Dujakovića pored gola bili su zaista ozbiljna prijetnja golu domaćina. Na drugoj strani, kažem, Sloboda je pogodila prečku kada je Radoje u 55. minutu šutirao. Ali eto, nismo imali sreće da vidimo pogodke i sada 11-terci odlučuju o pobjedniku Kupa. Vidjet ćemo i na koju će se stranu šutirati, da li na ovoj strani gdje je hladovina ili na drugoj strani gdje je sunce, što svakako ne ide u prilog golmanima. Dakle, čekamo samo da treneri odluče o toj petorici koja će šutirati penale. Borac je već predao sudijama petorku koja će izvoditi najstriže kazne, odnosno 11-terce. Sad vidjet ćemo šta su odlučili u Slobodi. Za koga se odlučio trenera Dragišić.
Ove konsultacije, dakle, sa predstavnikom Slobode oko izvođača najstrožih kazni. Sada još da kapiteni odluče o prvom izvođaču i o strani na kojoj će se naravno izvoditi 11 terci i moće da krene i ta, kažem, odlučujuća bitka za trofej namijenjen pobjedniku Kupa Republike Srpske. Ipak će se šutirati na ovoj strani gdje je hladovina. Da bi golmani i izvođači imali iste uslove. Prvi će fudbaleri Borca šutirati. Raspudić je taj koji će započeti penal seriju kako bi dobili pobjednika Kupa Republike Srpske. Raspudić i Ilić. Sofrenić je dao znak. Raspudić i 1:0 za Borac. Tadić, prvi izvođač za ekipu Slobode. Lučić i Tadić. Tadić, Lučić brani. Velika prednost na startu odmah fudbalera Borca. Ide Ivetić. Ivetić i Ilić, druga serija. Ivetić brani sada Ilić. Sa brojem 11 u ekipi Slobode Siniša Radoja. Radoja i Lučić. I još jednom Mladen Lučić. Ne, ponavlja Sofrenić, ponavlja seriju.
ponovo Radoja i Lučić i ovaj put Radoja siguran, 1-1. Treća serija, Mladen Žižević. Žižević i Ilić. I živu loptu hvata Radovan Ilić. Sa brojem 2 ide Bojan Sladejević. Sladejević i Lučić. I pored gola. I dalje ostaje 1-1. Četvrta serija, Branislav Krunić. Krunić i Ilić. Krunić, Borac vodi 2-1. Sa brojem 13 Draženko Miletić, igrač koji je ušao u samom finišu susreta, on će šutirati. Miletić i Lučić. I prečka! Dalje 2-1, peta serija, da vidimo. Kunić. Petar Kunić. Ukoliko pogodi, sve je riješeno. Kunić i Ilić. Kunić i Borac je pobjednik Kupa Republike Srpske za sezonu 2011-2012. Boljim izvođenjem 11 teraca, 3-1, Banja Lučani su savladali Slobodu u Mrkonjićev gradu i došli do svog petog trofeja. Regularni dio susreta završen je bez golova 0-0, a onda u ovoj lutriji zvanoj 11 terci fudbaleri Borca bili su bolji, smireniji, staloženiji i na kraju osvojili Kup Republike Srpske. Dok čekamo naravno svečano proglašenje, da kažemo da je Raspudić doveo Borac u vojstvo od 1-0. Udarac Tadića, Lučić je odbranio, Ivetić je šutirao za Borac, Ilić je odbranio, Radoje je izjednačena 1-1. Žižević je šutirao, Ilić je odbranio, Sladejević potom šutirao pored gola, Krunić je bio precizan, Maletić pogodio prečku i na kraju je Kunić pogodio za 3-1.
I sada čekamo da predstavnici Fudbalskog saveza Republike Srpske ali i naravno načelnica opštine Mrkonjić Grad Divna Aničić uruče pehare i priznanja najboljima. Vidjet ćemo ko će biti proglašen za igrača utakmice. God da bude, dakle, proglašen za najboljeg igrača, dobit će umjetničko djelo slikara Željka Vučenovića, a uručit će tu nagradu načelnica opštine Mrkonjić Grad Divna Aničić. Čekamo da fudbaleri jedne i druge ekipe budu spremni za dodjelu priznanja i vjerujemo da će sve vrlo brzo da krene taj protokol, ceremonija. Dodjele, ali problem je što i fudbaleri borca nemaju na sebi ni dresove, ni majice. Branislav Krunić, najbolji igrač ove utakmice. A nagradu, dakle, umjetničko djelo, slika Balkane, rad Željka Vučenovića. Branislav Krunić. Evo priznanja za Branislava Krunića. Generalni sekretar Fudbalskog saveza Republike Srpske Rodoljub Petković predalit će nagrade službenim licima sa ove utakmice. Sudije Zoran Sofrenić, Srđan Lubura, Radislav Kačavenda i četvrti sudija Velimir Drinić. Delegat meča Boro Tepić i kontrolor suđenja Dragan Banjac. Medalje za drugo mjesto, odnosno finalistima, fudbalerima Slobode, uručit će potpredsjednik Fudbalskog saveza Republike Srpske Milorad Sofrenić.
Dakle, drugo mjesto u kupu Republike Srpske ove godine osvojili su Radovan Ilić, Bojan Vuklišević, Bojan Sladojević, Senid Kulaš, Nenad Vujčić, Bojan Kremenović, Siniša Radoja, Bojan Tadić, Milovan Travar, Nikša Dimitrijević, Saša Stijepić, Ivan Janković, Draženko Miletić, Čedomir Ćulum, Đorđe Inđić, Srđan Gvero, Rajko Popadić, Radenko Vasić, šef stručnog štaba Zoran Dragišić, njegovi pomoćnici Milorad Glamočak i Radoslav Milekić, ljekar Dragan Đorđević, fizioterapeut Dragan Đuđić i naravno predstavnik kluba Gojko Đurić. Svima njima pripašće srebrna medalja u ovogodišnjem kupu Republike Srpske. I na kraju sada idu zlatne medalje pobjednicima kupa, fudbalerima Borca, uručit će predsjednik Fudbalskog saveza Republike Srpske Mile Kovačević. Zlatne medalje i pehar, a pobjednici kupa Republike Srpske jeste fudbalski klub Borac Banja Luka. Dakle, pobjednici kupa Republike Srpske za ovu godinu, fudbaleri Borca, to su Mladen Lučić, Perica Ivetić, Bojan Marković, Milan Stupar, Mladen Žižević, Srđan Grahovac, Siniša Dujaković, Boris Raspudić, Petar Kunić, Draško Žarić, Branislav Krunić, Siniša Marčetić, Momir Zečević, Sandro Dedić, Leonid Ćorić, Nebojša Runić, Bojan Macanović, Aleksandar Subić, šef stručnog štaba Slaviša Božičić, treneri Milorad Bilbija, Radovan Gajić, ljekar Mirko Raković, fizioterapeut Siniša Ćebić, predstavnik kluba Mile Jovičić. Svi će oni dakle dobiti zlatne medalje. Tu je i direktor Radmila Šipovac. Dakle, fudbaleri Borca stigli su do petog svog trijumfa u kupu Republike Srpske, prvi put 95. pa 96. Potom 2009. 2011. i evo 2012. Banja Lučani su stigli do trofeja. Ne treba zaboraviti da su, kažem, jedini premijer ligaš iz Republike Srpske koji je stigao u samu završnicu.
a na putu do trofeja savladali su Župu Super Petrol kao gosti 1-0. Zatim u osmini finala Famos također kao gosti, bilo je 4-0. U četvrtfinalu ponovo je Borac bio gost, savladao Drinu sa 2-1. U polufinalu u dvije utakmice Banja Lučani su bili bolji od Slobode iz Novog Grada. 3-1 slavili na svom terenu, 1-0 je bilo u Novom Gradu i evo sada boljim izvođenjem 11 teraca u Mrkonjić Gradu savladali Slobodu rezultatom 3-1. Medalje još za trenera golmana Radovana Gajića, pomoćnog trenera Milorada Bilbiju i na kraju šef stručnog štaba Slaviša Božičić. I sada je ostao onaj najsvečaniji trenutak, dodjela pehara pobjedničkoj ekipi. Predsjednik Fudbalskog saveza Mile Kovačević pobjednički pehar uručit će Drašku Žariću, kapitenu Borca. Dakle, pobjednički pehar u rukama Banja Lučana. Ponavljam još jednom, Borac pobjednik Kupa Republike Srpske za ovu godinu. Boljim izvođenjem penala savladali su Mrkonjiću Slobodu sa 3-1 u regularnih 90 minuta. Susret završen bez golova, 0-0. Poštovani gledalci, toliko što se tiče ovog finalnog susreta iz Mrkonjić Grada. Doviđenja i prijatno.